Dobrodošli na AV Market YouTube kanal. U našem novom videu koji smo pripremili za vas, predstavit ću vam aktivnu multimedijalnu zvučnu kutiju SAL BT Max. Sa ugrađenom miksetom, pojačalom i bogatim multimedijalnim funkcijama, ovaj audio sistem je sve što vam treba za vrhunsku zabavu. A sada ćemo otvoriti kutiju da vidimo kako izgleda multimedijalni sistem i da čujemo kako zvuči. SAL BT Max aktivna kutija inspirisana je dizajnom DJ miksete. Zanimljiv dizajn audio sistema odmah asocira na žurku. Equalizer sa prednje strane, svetla koja prave light show i zvuk jačine 120 W obećavaju dobru muzičku atmosferu. Raznovrsni načini povezivanja i opcije za puštanje muzike SAL BT Max audio sistem čine idealnim za žurke, proslave i ostale vrste zabava. Audio sistem ima 2.1 stereo zvuk. Ugrađena su dva zvučnika od po 35 W i jedan woofer od 50 za sjajan zvuk sa naglašenim basom za odličnu atmosferu. Zvučnici obezbeđuju vrhunski zvuk prodorne jačine koji garantuju dobru zabavu na bilo kojoj proslavi. Muzički sistem možete povezati sa drugim uređajima putem Bluetooth konekcije, stereo činča ili AUX ulaza. Aktivna kutija ima opciju povezivanja i preko NFC veze, tako da ako imate telefon koji je kompatibilan, možete ga samo prisloniti uređaju, upariti ga putem bežične konekcije i puštati muziku. Muziku možete reprodukovati sa SD kartice, USB memorije, MP3 playera, telefona itd. SAL BT Max aktivna kutija ima ugrađen FM radio sa automatskim pretraživanjem i memorisanjem radio stanica, kao i sistem za karaoke pevanje. Kutija ima ugrađena dva 6,3 mm ulaza za mikrofon, tako da možete pevati s nekim čak i u duetu. Na vrhu sistema su dugmad za kontrolu muzike, koji vam omogućavaju da puštate muziku, pauzirate, premotavate pesme i sl. Ali to možete raditi i putem daljinskog, što je još praktičnije. A najbolja stvar je i to što možete upravljati glasom i tako kontrolisati rad sistema. Još jedna sjajna opcija kod ovog muzičkog sistema je što možete snimati sve što slušate na zvučniku i on će taj zapis skladištiti na USB ili SD memoriju kada je priključena na uređaj. Aktivna kutija možda izgleda teško i komplikovano za prenos, ali zapravo nije. Ima i dve ručke sa strane koje olakšavaju prenošenje iz jedne prostorije u drugu. Aktivna kutija napravljena je od drveta i teži svega 5,6 kg. A sada kada smo povezali SAL audio sistem, da čujemo kako zvuči. Line in. Ready mode. Nabavite sebi aktivnu zvučnu kutiju koju vrlo lako možete poneti bilo gde i napraviti fantastičnu zabavu na bilo kom mestu. SAL BT Max aktivni muzički sistem dostupan je za naručivanje putem linka i to po veoma pristupačnoj ceni u odnosu na funkcije koje vam nudi. To bi bilo sve od mene za danas. Uživajte u dobrom zvuku do sledećeg gledanja i ne zaboravite da nam lajkujete video ukoliko vam se dopada. Vidimo se uskoro.